Zahvalnost za to, osim udruženju Progres, dugujemo i Njemačkoj fondaciji Krila Nade iz Minhena, sa kojom partnerski učestvujemo u sufinansiranju ovog projekta, rekao je gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković i dodao da se on realizuje od 2012. godine. Svake godine smo potpisali memorandum za 8 novih ljudi. U istoriji događaja 48 ljudi je dokvalifikovano i zaposleno u 25 preduzeća u Prijedoru, od toga je oko 70% zaposleno i ostalo trajno da radi. Projekat Pro Posao mi godišnje sufinansiramo sa 9600 maraka, a od 2012. godine do danas ukupno smo izdvojili oko 57.000 konvertibilnih maraka, naveo je Đaković i konstatovao da je riječ o korisnom projektu koji će se nastaviti i u buduće. Korisnim ga smatra i dugogodišnji proizvođač namještaja Pero Gavranović, koji će na šestomjesečnu obuku primiti dva mlada, nezaposlena Prijedorčanina. Ovo će nam dobro doći da jednostavno vidimo ko nam odgovara od te djece, jel one odgovaraju nama kao radnici, da i nešto naučimo u tom vremenu koji će nam pomoći opština. Mi zapravo nastavljamo dobru višegodišnju priču u kojoj mladim ljudima nudimo šansu da na ovaj način zasnuju stalni radni odnos, izjavio je koordinator projekta Pro Posao Elvir Čaušević i naglasio da je danas u Prijedoru potpisan i ugovor sa 6 učenika iz ovdašnjih srednjih stručnih škola. Stipendirat ćemo na period od 6 mjeseci 6 učenika iz 2 škole kod 3 poslodavca sa iznosom od 75 eura mjesečno, ali ne stipendiramo školovanje nego direktno izvođenje praktične nastave. Čaušević je najavio i podršku Prijedorskom mini edukativnom sajmu za zanatska i tehnička zanimanja koji će se realizovati u saradnji sa Agencijom Preda, Mašinskom i elektroškolom, podsjetivši i na podatak da se ovogodišnji projekat Pro Posao realizuje u 6 regija u Federaciji Bosne i Hercegovine i 4 regije u Republici Srpskoj.